Škola Kur'ana časnog mešihata islamske zajednice osnovana je 2010. godine sa ciljem oživljavanja institucije Hivza u Novom Pazaru, u Sandžaku, koja je do tog trenutka skoro bila i zamrla. Nekada je u Pazaru bilo na desetine hafiza čuvara Allahove Dželešanu u riječi, međutim, komunizam je učinio svoje, tako da u tom trenutku ili u jednom trenutku nismo imali čak ni jednog hafiza čuvara Allahove Dželešanu u riječi. Sjećam se kada su nam u medresi govorili profesori da nije to teško ili da se trebamo truditi da budemo hafizi čuvari Allahove Dželešanu u riječi, tada smo mi kao učenici mislili da je to jednostavno nedokučivo, nedohvatljivo, ali smo ipak težili tome da nekada i ostvarimo taj san. 2010. godine islamska zajednica je došla na ideju da osnuje ili uspostavi školu Kur'ana časnog ovdje u Novom Pazaru, i škola Kur'ana je dakle jedna od odgojno-obrazovnih institucija mešijata islamske zajednice. Ona je dakle zadnja u nizu odgojno-obrazovnih institucija islamske zajednice, s obzirom da islamska zajednica dakle ima čitav taj niz odgojno-obrazovnih institucija od vrtića do fakulteta ili pak univerziteta. Tada kada smo krenuli 2010. godine, mislili smo da ćemo samo se baviti Hivzom, da ćemo imati dakle jedan skroman broj polaznika. Međutim, kada smo krenuli, narod je počeo dakle dolaziti u školu Kur'ana, prepoznavati kvalitete i sve fadilete i nimete koje Allah Dželešanu davao sa školom Kur'ana časnog. Tako da smo ubrzo počeli i otvarati nove departmane, nova odjeljenja diljem dakle Sandžaka, što je rezultiralo tome da danas u Sandžaku imamo 24 odjeljenja, dakle u svakom gradu, u svakom da kažem većem selu, mahali imamo školu Kur'ana. Jednostavno potrudili smo se, hvala Allahu Dželešanu, da učinimo kur'ansku edukaciju dostupnom dakle svakom našem Bošnjaku, vjerniku, ma gde on bio u Sandžaku. Inače, edukacija u školi Kur'ana ide u 4 nivoa. Prvi nivo jeste podučavanje dakle arapskim pismom, gde učenik u negde mjesec i pol ili dva savlada čitanje arapskih harfova, riječi, pravilan izgovor tih riječi i harfova. Nakon toga učenik se usmjerava na drugi nivo, što znači učenje teđvida, teđvidskih pravila, čitanje Kur'ana pravilno, razgovjetno, lijepo, i taj nivo može potrajati čak i jednu školsku godinu. Treći nivo jeste učenje Tebarek i Ame džuza, dakle dva zadnja džuza, 40 zadnjih stranica, gdje uglavnom imamo tu dakle djecu školskog uzrasta. U početku ta djeca ponavljaju to za svojim hafizom, dakle u horu, što bi rekli po talqinu, a nakon toga dakle se ona bi bila osposobljena da i sama nauče svoju stranicu i onda dođu pred svojim hafizom ili muhafizom i preslišaju određenu stranicu. I četvrti nivo jeste dakle učenje cijelog Kur'ana od početka do kraja. I ono što treba spomenuti da u školi Kur'ana uglavnom koristimo dakle arapsku metodu, gdje učenik uči nakon što završi Ame džuz i Tebarek džuz, uči od početka dakle svaku stranicu dok ne završi cijelu hatmu. Mi danas imamo oko 30-ak dakle svršenika hatme ili mladića, djevojaka koji su položili, odnosno preslišali Hivz pred svojim muhafizom, dakle preslišali cijeli Kur'an i Kerim pred svojim muhafizima. Njih desetak je ili malo više su dakle polagali Hivz pred komisijom, neki su polagali svoj Hivz pred komisijom islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, a neki su polagali svoj Hivz pred komisijom mešhet islamske zajednice ovdje u Novom Pazaru. Jednostavno, islamska zajednica je smatrala u određenom trenutku da bi trebala i naša islamska zajednica u Srbiji imati svoju komisiju, da ne bi naši učenici dakle išli u Sarajevo, iako mi dakle naš duhovni centar jeste Sarajevo i mi gajimo velike simpatije i ljubav prema Sarajevu, ali dešavalo se da jednostavno učenik završi Hivz, onda mu nekako mušno da ode do Sarajeva i proboravi 10-15 dana,
I onda smo dakle se formirali komisiju gdje je, kao što rekao, desetak tih svršenika Hivza položilo čak i pred komisiju. Ti naši svršenici, oni su dakle čak i imaju svoj angažman ili u školi Kur'ana ili kao imami. Naši hafizi klanjaju teraviju s hatmom, uče mukabele u toku mjeseca Ramazana. Naši učenici učestvuju na brojnim svjetskim, evropskim, regionalnim takmičenjima gdje pokazuju dakle lijepe rezultate i osvajaju nagrade. Primjera radi, na prošlom balkanskom takmičenju u Sarajevu, dakle u Bosni, mi smo faktički sa našom braćom iz Bosne uzeli to takmičenje, što kaže jedan od članova komisije, vidi se da se u Sandžaku nešto radi. Dakle, mi nemamo dakle želje da budemo najbolji i da se nadgornjavamo, jer to je opet Kur'an, to je Allahova blagodat, ali smo ponosni time što opet postižemo neke rezultate, što su naši učenici dakle odvažili da se mogu i u Kur'an i Kerimu takmičiti. Nekada smo za vrijeme Ramazana dakle dovodili hafiz iz Makedonije, iz drugih, da kažem, zemalja da nam učimo kabelu. Danas, hvala Allahu dželešanu, mi imamo naše hafize. 2010. godine, kada je škola Kur'ana nastala, Islamska zajednica u Srbiji je bila jedina islamska zajednica u regionu koja ima svoju školu Kur'ana. Naravno, to je valjda zbog toga što nismo imali do tad hafiza, pa smo onda morali osnovati školu Kur'ana. Kasnije je otvorena škola Kur'ana pri islamskoj zajednici ili medresi u Mostaru, kasnije će u nekim drugim, da kažem, gradovima Bosne i Hercegovine, ali u tom trenutku to je bilo posebnost naše islamske zajednice. Eto, hvala dragom Allahu dželešanu. Mi planiramo oko ovog da u perspektivu budućnosti otvoriti još novih odjeljenja, s obzirom da imamo dijelova Sandžaka koji su nam nepokriveni odjeljenjima škole Kur'ana časnog, jer uvijek kada se otvori novo odjeljenje škole, ono privuči novi broj učenika, narod u tom kraju se zainteresuje za školu Kur'ana i nama je cilj da tu, kao što rekao, kur'ansku edukaciju učinimo dostupnom dakle našim vjernicima, bošnjacima. Također planiramo oko ovog da uvesti još neke nastavne jedinice ili sadržaje pored ovoj, da kažem, klasične kur'anske edukacije, tipa dakle tefsir, tumačenje Kur'ana, ili možda neko učenje arapskog jezika i tako dalje, što je već i počelo učenje arapskog jezika kod u našoj školi. Hoću spomenuti i to da većina naših učenika su dakle djeca školskog uzrasta. Naravno, imamo i onu djecu koja dođe od 5 godina. Imamo i starije polaznike koji dakle budu i u poznim godinama, možda 60-im, pa čak i 70-im. Dakle, naše nene i djedovi dođu da nauče arapsko pismo kako bi dakle mogli Allahu dželešanu knjigu čitati. Naši vjernici uglavnom su ranije klanjali, učili u namazu sure transkribovano, dakle po našim slovima ili nisu znali arapsko pismo. Danas, hvala Allahu dželešanu, mogu i kroz školu Kur'ana, ali naravno i kroz mektep, kroz džamije, kroz džamijske neke aktivnosti, dakle podući se tom kur'anskom edukacijom. Što se tiče naučno-nastavnog kadra u školi Kur'ana, uglavnom su, hvala Allahu dželešanu, hafizi. Imamo čak i hafize koji su dobili svoja, da kažem, diplome sa senedom do poslanika Muhammeda alejhi selama. Uzimali su te diplome ili džaze i u Siriji, ranije u Damasku i u Medini, u Saudijskoj Arabiji, Mekki, Kuvajtu, Egiptu, Sarajevu i tako dalje. Tako da, eto, hvala Allahu dželešanu, imamo izuzetno kvalitetan naučno-nastavni kadar. Pa eto, dakle, mi stalno pozivamo naše džematlije da upišu u sebi svoju djecu u školu Kur'ana časnog. Kao što rekao ste, dakle, otvorena su vrata za sve od 7 do 77 godina u svim nivoima kur'anske edukacije. Upravo škola Kur'ana je kao lađa spasa. Svaki roditelj treba da dovede svoje dijete u školu Kur'ana, kao što je Ibrahim alejhi selam doveo svoju porodicu pored časnog hrama. Onda kada časni hram nije bio ovako, da kažem, u ovom glamuru i lijep, u smislu nije bio
nije imao ovaj sjajan mermer i svu tu raskoš, nego je bio dakle kamen i pijesak i tako dalje, ali ipak Ibrahim alejhis selam doveo svoju porodicu pored časnog hrama, dakle u instituciju da bi se vezali za vjeru, za dakle Allahu dželešanu uže, tako i škola Kur'ana časnog, dakle Allahu dželešanu uže, i svaki roditelj treba da upiše svoje dijete, a naravno i sebe u školu Kur'ana časnog.